Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo je emisija Tamo i Natrag A plus televizije. Moje ime je Slavko Mandića, moji večerašnji gosti, gospodin Miloš Čelanović, generalni sekretar socijaldemokrata Crne Gore. Dobro večer. Dobro večer, Slavko, i dobro večer za naše gledalce večeras. Hvala vam. I doktor Velimir Kočević, profesor na Pravnom fakultetu Univerziteta Crne Gore. Dobro večer. Dobro večer. Dakle, mnogo je Tema zaista razgovarat ćemo o tome kojim putem i kako Crna Gora, ali ono što sigurno znamo u ovom trenutku škripi sve u Crnoj Gori. Vlast, svjedoci smo, ne reaguje na upozorenja zapadnih savjeznika da ovako nešto više jednostavno ne ide i da moramo da se pozabavimo krucijalnim pitanjem da obezbijedimo normalno funkcionisanje Ustavnog suda izborom četiri sudije kako bi se sud kompletirao i kako bi počeli zaista nešto da činimo u tom smislu jer znamo da bez Ustavnog suda ništa praktično nije u zakonskoj formi, u zakonskom obliku. E, Gospodine Čelanović, danas je Znači, danas su dva važna susreta bila jedan opozicijonih predstavnika i lidera partija sa predsjednikom Demokratske partije socijalista gospodinom Đukanovićem, a drugi je bio ustavni odbor oko dogovora dogovora za izbor sudije Ustavnog suda. Ovaj drugi je posebno važan, ali mene sad interesuje prvi, prije svega. Pa ovako jeste, pravo ste, imate prave informacije. Bio je sastanak međupartijski koji sam ja lično očekio malo ranije, da iskreno kažem. To sam i danas na sastanku rekao. Ovaj, prosto čini mi se da onako prvo imamo situaciju da je predsjednica parlamenta bez konsultacija kako je to do sadašnja bila običajna praksa, ovaj, zakazala presjedničke izbore. Samim tim došli smo u situaciju da imamo neki relativno kratak rok za pripremu tih izbora i samim tim je bilo potrebno što prije sjesti za eto, pregovarački sto sa naravno partnerskim partijama, sa onima kojima se može razgovarati, pregovarati, jer situacija je takva da Eto, prenijeću mišljenje svoje partije sada trenutno, iako nismo još imali ovaj, organe partije, predsjedništvo i glavni odbor, ali ovako, generalno mišljenje koje provejava većinski, iako ima različitih, je to da bi bilo najbolja opcija podržati jednog zajedničkog predsjedničkog kandidata, da kažem, ovog bloka. E, zašto ste vi čekali e, toliko kad ste vidjeli da se niko drugi ne javlja pa niste razmotrili makar tu mogućnost da imate vaše kandidata jer zaista vremena je malo vremena je malo od mnogih čujemo i slušamo da je jedinstveni kandidat najbolje rješenje opozicijnom bloku, ali ne može se unedogle čekati Naravno, i s razlogom i pitate ovaj, tako pitanje, da prosto, ovako stoje stvari, imamo prvo, ajde, da kažem, jednu specifičnu situaciju u partiji, rukovodstvo partije je malo rasuto po svijetu, imamo predsjednika i podpredsjednika koji su trenutno u Americi, i još dosta članova presjedništva koji su što zbog zdravstvenih razloga nisu mogli da, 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 da učestvuju u tim razgovorima, a i neki nisu u zemlji. To je jedan od razloga. Prosto morate konsolidovati partijske redove da bi zauzeli jedan stav. A ozbiljna je priča. A ozbiljna je priča. A s druge strane, što je možda i jači razlog je ta neka politička korektnost koju smo do sada imali sa našim koalicijonim partnerima i većim i manjim od nas. Prosto smatramo da SD u, u tom nekom bloku ne pripada da prvi vuče potes. Bilo je mišljenje, ajde da prvo sjednemo za sto, da vidimo možemo li znaći neko rješenje koje će biti najkvalitetnije rješenje, koje prosto će biti rješenje za pobjedu. Ako ga ne imamo, naravno imat ćemo svog kandidata. Ali, kažem, optimista sam po tom pitanju i vjerujem da ćemo imati najkvalitetnijeg predstavnika za odnosno kandidata za predsjednički izbor. Svi zajedno, naravno, i da jedino tako možemo odnijeti pobjedu na ovim izborima. Profesor, izbori, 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 izbori izbor. i sve se vrti oko izbora u Crnoj Gori od kad znam i od kad su počeli parlamentarni da. izbori samo pričamo o izborima i svi su sudborosni. I sad kad pogledate, zaista mnogi jesu bili. Ovi, reklo bi se, sudborosni od drugih. Možemo li to tako poslije svega ovoga što se dešavalo ove dvije godine posmatrati? Pa stvarno, kad sagledamo naročito posljednjih godina, a boga mi od prvih više strančih izbora u Crnoj Gori, ja i vi naravno pamtimo jako dobro sve, kompletan taj period, a možemo reći onako baš turbulencije, Ravno, on ima, recimo, iz uh, 89., 97. pa 2000., recimo, druge, šeste i na ovamo. Sad imamo jednu vrlo specifičnu situaciju koju nije smo imali ipak u jednom periodu i kada je došlo do više partizmu, odnosno onaj monolitni komunički sistem, ali smo imali ipak stabilnost. Mi koji to dobro pamtimo i koji smo taj period, ono što bi se reklo, živjeli iz prve ruke, nije smo imali upravo te hendikepe da iz dana u dan živimo u nekom vremenu jakih turbulencija, nekih prosto situacija koje je gotovo nemoguće predvidjeti. I kompletan taj period, iako je dominantno te tri decenije dominirala dakle, jedna partija sa naravno okolicim partnerima, ipak se iz nekog mog ugla posmatrao išlo naprijed. Je li moglo brže, je li moglo efikasnije, naravno da jeste, ali... Je moglo i sporije. Apsolutno. Ali smo u onim ključnim segmentima ipak ostvarivali napredak. I to je vrlo važno istaći. Znači, I onda dolazi taj period, dakle, uh, prije, dakle, 2020. godina, kada je došlo do promjene vlasti i svi su očekivali neće se, da ne bude sad grub, ali bez, bez ko zna čega neće se predati vlast, ako se sjećate, to je bilo nikad se u našoj državi nije demokratski smijenila vlast. Imali smo jednu situaciju, dakle, gdje po meni mogu da nam pozavide i razvijene evropske demokrati. Dakle oni koji su a bilo je vrlo tijesno, dakle zaista vrlo tijesno, dakle oni koji su do tada vladali su na jedan gospodstven ja bih rekao na ekscelentan način predali vlast i apsolutno tu nije iz mog ugla posmatro bilo nikakvih problema što se tiče same tranzicije. I onda nao, očekujete po definiciji, kad, se, kad dođe do promjena, da će ona biti na bolje. Jer u osnovi to jeste cilj da dođe do reformi, da dođe, ono što narod kaže, do boljitka u svim ključnim segmentima. Da se ubrzaju procesi. Tako je, procesi. A narošto ono što je za nas veoma važno, recimo ono što, što je uh, prethodna vlast poslije, recimo ulazak u NATO pakt, izuzetno najjačiji svakako potez u, u bezbjednostnom smislu i e, država koja je bila motor dakle, e, od svih aplikanata u smislu osvajanja standarda za ulazak u punopravno članstvo u što se tiče Evropske unije. I a, a, od tog momenta, od dakle, preuzimanja vlasti od da kažem, nove većine, Imali smo pa to i dan danas traje dakle jednu iz mog ugla duboku regresiju. A naročito u onim strateškim elementima dakle što se tiče zatvaranja pregoračkih poglavlja i približavanja Europskoj uniji. I nije samo to. Ono što, recimo, mene zabrinjava kao građana, to je ta polarizacija, evo kako ja ne pamtim, a jako dugo pamtim, i nešto što, što se može nazvati jedno, možemo slobodno reći, gotovo predpolitičko stanje gdje pobjednici potonjih izbora nažalost nijesu mogli da se uzdignu i da a, ne posežu za nečin što ne priliči a, ovom periodu razvoja društva. Dakle, jedna, možemo slobno reći, gotovo osvetoljubivost, a, Prosto čini mi se da je cilj bio sve ono što je na bilo koji način vezano za prethodni vremenski period. Da sve te, pa i one, one koji su najveći nespolno eksperti, treba eliminisati prosto i to, ta, taj pristup je poslao jako lošu poruku. A, zašto je važno, i, ne kaže se džabe, u, i u pobjedi čovjek treba imati mjeru i mora imati uvažavanje prije svega. Ne uzvisi a, se narod bi atunto. kazao. Jer a, nije se a, ipak a, toliko a, moglo napredovati i to nam priznati svi ključni partner u svijetu da ogromna većina, ne samo establishmenta, nego uopšte cijelog tog fronta koji je nosio ključne te poluge razvoja, da nije su imali kvalitet i da nije su bili i profesionalci i sa visokim moralnim kredibilitetom i, i naravno uvažavani prije svega od strane međunarodne zajednice. Da. Pričat ćemo naravno na tu, na tu temu kasnije posebno obrazovanja i posebno uh, onoga što bi trebalo da zaintrigira in, uh, javnost mlađu tek, a to je, a to je da li i koliko smo trebali da budu uključeni upravo u te procese, ne mislim političke, da. nego društvenog sazrijevanja iz vremena kada se to trebalo i moralo raditi da ne bi došli danas do ove situacije. Ali polako da. doćemo do toga. Ono što mene prvenstveno interesuje gospodine Čelanoviću, vi dolazite iz jedne sredine koja je njegovala tu različitost, taj suživot multietnički, multikonfesionalni i to je bila prava milina. Niko nije vodio računa koje, koje vjere, koje, koje nacije, ko kome i čemu pripada, prosto su uh, ljudi živjeli život i disali punim plućima u ljepoti jednog mediteranskog dragulja kakav je Kotor i Boka Kotorska danas. Čini mi se toga nemamo napravljene neki snažni desni zaokret koji je pokazao u stvari uh, da tu stanuje dobrim dijelom danas i mržnja koja je uperana upravo protiv onih vrijednosti koji su e, Kotor, bokupaj i cijelu Crnu Goru dizali na pijedestal u Evropi. Ovaj, slažem se za ovo što ste rekli o Kotoru. Jeste stvarno specifičan grad. Ovaj, što, eto, svi koji su u njemu boravili, bili, prolazili, znaju o kakvom gradu je riječ. Ali e, ima, ima toga da ovakva polarizacija društva i prosto devastacija e, sistema koje god doćete, da li je to, imamo situaciju da ne funkcioniše nijedna grana vlasti, prosto sistem je poljuljan. Osim predsjednika države. Osim predsjednika države, jeste. Ovaj, eto, vidjet ćemo kakva će biti situacija poslije 19. marta. Ali, e, generalno to nije zaobišlo ni kotor. Prosto, imamo situaciju da, eto sad sam imao jedan primjer gdje onako kritički sam se osvrnuo na trenutnu situaciju, bila je ova sada varijanta da se produžio zimski raspus radi s argumentima jer eto to traže građani. To će to da unaprijedi što tačno, da će da unaprijedi zimsku turističku sezonu i tako dalje i tako dalje. Suština toga je bila da se to prolongira tih par hladnih dana, da prosto džaci ne idu. Nije bilo goriva. Jest, nije bilo goriva. Moram da kažem iskreno, ne znam kako je sada situacija. Da li se to pre preduprijedilo, da li se, da li se obezbijedilo grijanje u školskim ustanovama. Znam da Neke postoje, ali ne znam da li je to pravilo, u koje nemaju grijanje, ali ne znam da li je pravilo ili je izuzetak. Nisam, nisam do detalja se uputio, ali onda kad se to desilo, činjenično stanje da nije bilo e, derivata za ogrijanje. I da ne može preko djece tako to da, yes. da se reguliše. E, ja Dobi sam se kritički ruku, osvrnuo uvlasiti, na to, a, ovaj, eto, dobio sam par komentara na da m, uglavnom... M, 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 političkih, klasično političkih. Pa to je to, sve je postalo politika. Da, pa ti si na toj strani, sad ti štitiš tu stranu, a to uopšte u tom, u mojom obraćanju nije imalo veze sa stranom, nego prosto ja imam djecu, malecku, jedno je vrtić, jedno je počeo, sad ide prv, školarac, prvak, I ja sam pričao u njihovo ime, nisam pričao u ime partije, nisam kritikovao partijski nikoga, kritikovao sam resor na ministarstvo i ljude koji su zaduženi u sistemu da vode računa o tom. To se prosto To mede... vam je obaveza kao roditelj? Da, jest. Prije svega kao roditelja, kao građana, na kraju i kao člana opozicijone partije. Ali prosto to je jedna devijacija u društvu, odnosno prvo u sistemu koju sam kritikovao, a onda sam bio kritikovan zbog devijacije u društvu koja je nastala zato što, eto, prosto, ja sam na nečijoj strani. E, Okej okay imamo... E, pa pol... jeste na nečijoj strani, bolje pa prirod... je to prirodno. Tako je, ima, ali... Jel je istina ono što govorite, jel je pa argumentovano je, ili nije? To je upravo suština, što sam htio da kažem. Znači, e, ajde, imamo političke stavove, svi mi, Crna Gora je specifična po tome, svi vole da se bave politikom, i svako ima neko svoje uh, uh, političko opredjeljenje. Ali prosto ovo su neka, postoji m, situacije kad pričamo o društvenim pitanjima. Evo, ovo je klasično društveno pitanje. Ne imamo grijanje u vrtiću, ne imamo grijanje u školi. Pa, valjda je to za kritiku. Nije bitno ko je, i dok kad smo mi uh, bili u vlasti, dešavale su se nekad pehovi stvari, koje sam ja uvijek, evo, znaju moji prijatelji i uvijek kritikuo, bez problema što sam, ova, ja ne, ne, imam s tim nikakav problem. Eto, imam stav o načinu vođenja politike, o ideologiji u koju zastupam i sve, ali prosto postoje upravo ta polarizacija društva se najbolje vidi na tim primjerima. Kad je neko potpuno slijep kod očiju, što se kaže zbog toga što pripada određenom političkom korpusu. Sada će li tom džetetu biti toplije ako je on, ne znam, u nekoj od političkih partija koji trenutno učin neće. Jesmo li e, pogriješili neđe u obrazovanju, a to će posebno s profesorom, a, u obrazovanju, vi ste mlad čovjek, niste davno, davno završili, dakle, Pomenuću da toga nije bilo tako. Možda je bilo u pojediničnim slučajima, ali sigurno ne ovako kao što je e, danas. Jesmo li pogriješili u sistemu obrazovanja tako što e, nijesmo jednostavno evropske vrijednosti predstavljali e, mladim ljudima u školima, džacima, na pravi način i tumačili o čemu se radi, nego smo pustili da zavlada anarhija kakva je zavladala danas i o što mi danas imamo je ubitačno i to uništava našu djecu. Pa vidite, čim je došlo do ovakvih dešavanja, odnosno ovo, su, ovo je rezultat nečije grade. Prosto moramo svi sebi priznati da je u, baš u toj edukaciji društva, u uspostavljanju nekog sistema vrijednosti, bilo je Naravno, jer prosto ne možete preko noći doći do ovakve devijacije društvenog, onako, sistema vrijednosti. Da, da, ovo ovaj je proces. To nije nešto što se dešava za pet ili sedam dana. Tako da prosto imali smo i mi udjela sigurno u tome, a onda smo, eto, došli u jednu situaciju gdje smo imali jedan, pa ne znam kako bi ga nazvao, prvo, prvo to je počelo negdje od 2015. pa 16. pa nadalje, onda se završilo sa izborima 2020. Sve to što je pratilo tih nekih pet godina onako neko, nekih društvenih turbulencija, ja sam to prije neki dan rekao, uspjelo je da od intelektualaca napravi provincijalce. I to je stvarno ovako jedan društveni fenomen. Mi smo gledali da u svemu tome učestvuju ljudi za koje, koji su vrlo inteligentni, koji su obrazovani, doktori, profesori, arhitekte i prosto su onako prihvatili jedan taj sistem vrijednosti upravo zbog ovoga što je profesor prije rekao da onako na račun kritike prema nekome, ovamo je prosto bilo opšte prihvaćeno sve i svašta. Ali sve se istovremeno, ako ćete se složiti, stvorio ambijent da ti ljudi koji nisu dovoljno dokazani bili na društvenoj i političkoj sceni, sebi pribave eventualno potpuno drugačije pozicije kad dođe ta nova vlast. Znate kako sad trenutno imamo situaciju, uvijek kada počnemo da razgovaramo na tu temu kako neki ljudi zauzimaju neke pozicije koji ih eto ne pripadaju, uvijek imate neki kontraargumenta, sjećate li se kakav je ovaj bio ministar ili kakav je onaj bio direktor ili kakav je. I to je tačno. Bilo je prije da kažem tih nek Promašaja. Ali moram da konstatujem, to su prije bili izuzetci. Tako. Od stotina kadrova bilo ih je u nekih koji stvarno nisu pripadali, resori koji su dobijali, nisu ih pripadala preduzeća. Mi pričamo o kapacitetu njihovog rukovodjenja A sada je to postalo pravilo. Evo vidimo što se dešava i u resornim ministarstvima, energetski sektor, da ne pominjemo. To je umjetnost. Ja ćemo umjetnost... Ga kroz Dobro, eto, doćemo sigurno <laughs> do njega. Ali umjetnost je od takvih privrednih jasno, subjekata jasno, napraviti svega. ovo što se sad dešava. To I onda saopšta, saopšta, saopštavati javno uh, gospodine Rakočeviću kako je ovo najuspješniji period razvoja Crne, Crne Gore. Ono što mene posebno interesuje, pa ćemo nastaviti sa drugim temama, jeste... Uh, vaš odnos s studentima. Dakle, da li o svemu ovome, a bilo bi prosto čudno da se studenti i ta snaga intelektualna ne uključi u razgovor, makar tamo koji vodite sigurno, jer vi razgovarate, vi razgovarate, pričate. Dakle, da li vide kojim putem Crna Gora danas ide i što može da je snađe ako iz ovoga Galimatija se ne izađe? dobro ste rekli, Slavko, ja sjećam, pošto pa sam dugo, dugo, jedan period, skoro dvije decenije, radio sam u, u policiji i uh, moje prvo, prvo sam radio kao stručak iz prakse nekoliko godina, onda sam izbran za docenta. I recimo, uh, prvo vijeće fakulteta, a uh, to vijeće čine uh, Profesori, dakle, oni u akadenskom uh, zvanju uh, i, uh, dakle, u stalnom radnom odnosu. I uh, meni je bilo, recimo, tačno, na uh, ne želim zaista da pominjem, ali, recimo, uh, jedan profesor kad je, bukvalno, svrata počeo da neke iznosi političke paroli, tako da, i ja sam ustao kao najmlađi tu po stažu i rekao uvažni profesore ovo je e, dakle akademija znanja i ja mislim da ovdje policiji nema mjesta i ja vas molim da se od toga uzdrždovanje stvarno poguhao se i čak mi se zahvalio zbog toga. I e, ja sam uvijek smatrao da e, nauku i struku trebamo odvojiti od politike. Apsolutno. I nikada Evo, ja mislim se od profesora koji je i dan danas najviše opterećen. Dakle, i po broju predmeta, i naročito po broju mentorstva, to je već priča za sebe. Ali nikada nisam dozvolio, recimo, da mi politika, odnosno ovo što danas je manje više u, u značaju mjeri politikanstvo, da, da, da mi studenti budu time inficirni. Ali šta je moja obaveza? Dakle, moja obaveza prije svega jeste da a, ipak previše usko i striktno se ne pridržavam konkretno, recimo, a, materije koje on se bavi, nego da svojim studentima a, na neki način otvorim vidike. A, da kako, imaju određene... Kako da im otvorite vidike, da to ne bude politika? E, evo kako. Kroz isključivo primjenu priznatih, prije svega, evropskih standarda. Dakle, ja sam jedan od onih koji je uh, upravo forsirao taj program, kako se kaže, kapaciteti uh, building hair, znači izgradnje kapaciteta u, u visokom obrazovanju, u evropskom prostoru visokog obrazovanja. Pa sam između ostalog u između ostalog, recimo, krivično pravo Evropske unije. Dakle, te evropske prije svega standarde, kao što sam, kao što sam također vodio račun o tome, recimo ono, onom što su crnogorske specifičnosti. Pa sam uve, recimo, na, konkretno na mojoj katedri i crnogorsku, recimo, krivično pravnu tradiciju i tako dalje. Dakle, uvijek da studenti imaju, a mi zaista imamo čime da se podičimo, da isključivo iz ugla nauke da oni vide da mi imamo vrlo bogatu pravnu tradiciju prije svega i ono što su izuzetno velika dostignuća koja su ostvarena u našoj državi, da to treba forsirati, obogaćivati, ali da je Također, vrlo ključna stvar da evropske vrijednosti u ovoj oblasti da što prije implementiramo. E u tom smislu, ovdje je vrlo značajno bilo, recimo, da su naši studenti, govorimo o studentima prava, iz periodog sa ja rukodio tom ustanovom, da su vjerovalne, dakle, u Evropi, osvajali prva mjesta, onda u svijetu treće i peto mjesto. Dakle, gdje je jasno dokazano da mi čak ne znamo da cijenimo to što imamo. A ja sam uvijek tvrdio i zato ima vrlo jake argumente da kakvu mladost, briljantu mi imamo i mlade ljude, recimo pogotovo kako upisuje Pravni fakultet, Ja nikada nijesam strahovao za budućnost naše države, iako imamo neke, nažalost, negativne trendove. Dobro, sad strahujete. Ali, ono što je ključan stvar, te vrijednosti koje na kojima je ova država počivala, makar otkad ja pratim sve procese, i sve ono što je bilo kao trajna, neproza vrijednost od još od komunističkog sistema pa nadalje, ovo što smo pomenuli, recimo, neprihvatljive su bile te nacionalne, vjerske i druge podjele, dakle, nešto, nešto što, je, što je prosto nevjerovatno da se u 21. stoljeću o tim stvarima raspravljaju, da to budu prioriteti, recimo, neka pitanja koja, koja jednostavno još više polarizuju društvo. E, Sad, šta je ovdje ključno? Meni je mnogo važno, recimo, da moj student sutra, kad se bude bavio svojom profesijom, da taj posao obavlja efikasno, dakle, vrlo uspješno, pogotovo u ovom sektoru koji je stan u fokusu pravosuđa, bezbjednosti i tako dalje. Kad će on greške sveste na u moguću mjeru? Kad primijene evropske standarde. I zašto Ali... je nama važno da što priuđemo u Europsku uniju? Vjerujte, od kru... više nego krucijalna je to važnost. Zato što ćemo tada, po definiciji, morati biti još bolji. I što, ćemo, što će tada sve te vrijednosti da dođu do izražaja. Ali danas, Jer... imamo, danas imamo u situaciju da ne samo danas, evo i prije da, tri, tri godine, praktično od kad su počele one političke, a ne vjerske litije i kad je crkva preuzela uh, političku dominaciju, slobodno tako mogu, mogu reći, imamo uh, dosta mladih ljudi koji su bili uključeni, dakle, studenta uh, svih fakulteta i Univerziteta Crnogorskog i tako dalje. Zato sam vas pitao, da li oni razgovaraju sa vama, recimo, u okviru prava, kad se e, krše pravne norme i kad vidimo ovaj e, kakva se nepočinjstva čine da vas pitaju pa kako pa što, zašto mi studiramo uopšte zašto učimo pravnu nauku da tu ste potpuno u pravu oni imaju i mogućnost samo da, da postave bilo koje pitanje postavljaju koji postavljaju naravno jer ja sam ja primio mi ne da pozvani previše zadovoljni koliko vam, koliko vas pitaju? Kod mene... U odnosu na koliko bi moglo? Naravno, ali kod mene je taj... Mi imamo izuzetno poštovanje prije svega i to je, to je ključna stvar. Ja je nešto taj funkcionalni model studiranja, najbolji teorijski koncept, dakle, koji postoji danas, a onda da vidimo kako on, taj institut, recimo, konkretno krivično, kako funkcioniše u praksi. I sad, vi se najlagodnije osjećate kad ste užoj struci, jer ipak tu imate da, tu, po definiciji vladate. neka, ne neka, nego, nego ekspertska znanja, jer ja sam dugo ovaj ekspert, dakle, za krivično pravosuđe, ali naravno mladi ljudi koji žele, naravno, da iz prve ruke prosto imaju informacije i prosto i kuda ide naše društvo, koji su to trendovi, šta je, jednostavno vi ne možete da se oglušte pa da ne date odgovor. Nano izbjegavajući bilo kakve konotacije koje nijesu primjereni. Ali gdje god je došlo do kršenja pravnih hakata, gdje god je došlo, a imamo nažalost jako puno tih kolizija, gdje god imamo tu nekompatibilnost sa evropskim stadem i tako dalje, naravno da uvijek sam pokušao i ono što po najboljem znanju dao im odgovor. Naravno njima je recimo sada oni su prosto kao mladi ljudi recimo u jednom gotovo možemo reći i, i šoku recimo kad vide, a to već na prvoj godini savladaju, recimo, da dolazi do, do urušavanja, recimo, pranog sistema. Kod nas. Recimo, imate jedan, možemo svoj reći, redukcija da sudom, da se zakonom ukidaju ustavne norme. Da e, ono što su e, nadležnosti, dakle, tri grane vlasti, da, da tu dolazi do jedne, možemo slobodno reći, eklektike i da... A, a, po, i da za taj zakon glasaju poslanici koji su također postruci pravnici. To, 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 to je poražavio. Pa čak i da, da neki saopštavaju, da, da, da razumiju da je protivustavno, ali da je situacija takva. Tak, to je nalaže. takva racionalizacija <laughs> da, da ne koristi njen termin, ali to, to je vjerujte, teško je naći pravi termin, a da, da to ne bude zbilje nešto što je, je apsurdna tvrda. Da, pa dok... Dakle, ključ, ono po čemu se moderna civilizacija, po čemu je napravljen ključ i iskorak, je upravo često to, a to obično na, na brojni studijskih programa ističem, to čoveno načelo zakonitosti. Dakle, ono, ono što je odvojilo modernu civilizaciju. Dakle, kada smo konačno arbitrerno i sve ono što su bile od, od dogmi i crkvenih, pa nadalje, kada je prevaziđeno i kad je ustavi kada je, zakon. Kada je bilo prevaziđeno. Kad, naravno. A, to je u stvari ključno obilježje a, demokratije. I vladavine pravne I, do... i pravne države. To bi, bi gospodine Čelanoviću, trebalo da bude tako. Praksa pokazuje da ne da ne mora, nego da nije. I da danas imamo situaciju. Zato mi je bilo stalo da čujem što će profesor da kaže i kako u toj prosto sprezi komunikacije između studenta i profesorskog kadra, jer mi se čini da je tu i ranije trebao da bude ključ na mnoga pitanja i odgovora na mnoga pitanja pitanja kako danas, jer imamo situaciju da vidimo, čuli smo oko, oko Ustavnog suda i sad nećemo ulaziti u te pravne stvari toliko, ali e, hoćemo da ako se ne izaberu sudije Ustavnog suda, dakle Crnoj Gori se ne piše ni malo dobro. Danas je bio sastanak Ustavnog odbora. Imate li informaciju što se tamo dršava? Pa ovako, što se tiče Ustavnog suda, ja volim da hronološki dam odgovor na to pitanje. Kažite, imate sad prostor. Minut, vrijeme, kako da ne? Ovaj, kako smo došli u ovu situaciju? Došli smo u ovu situaciju, ja nisam pravnik po struci, ekonomista sam, čak izbjegavam neke duže rasprave sa pravnicima zato što ovaj uvijek nekako nije mi pogotovo naravno pravni pravnim volim da se slušam, ali izbjegavam rasprave. Imali smo jedan zakon koji nije bio donešen sistemski, odnosno radi funkcionisanja sistema, nije usmjeren ka poboljšanju sistema, nego je donešen zakon, nažalost nije jedini primjer, donesen je zakon usvojen da bi, koji je bio usmjeren prema jednoj osobi u Crnoj Gori. Odnosio se tako na je. bivšeg Blavnici. specijalnog državnog tožioca. Kako bi... A to, Urižočki, to je... da se sjetimo samo da je, je u Ližački savjes minio da. Milivoja Katnića na osnovu ukinutog rešenja fonda PIR. Tako je. Da što je nesvatljivo. Yes. Što, nemo, što nema veze sa zdravim razom. I to je Ust... jedan od detalja čitave da. ove sage. Znači, zakon cijeli je bio usmjeren prema jednom čovjeku. E, posljedica usvajanja tog zakona je znači, njegovo dejstvo koje je primjenjeno i koje se odnosilo na i ostale članove u pravosuđu. I ostali smo primjenom tog zakona bez još jednog sudije Ustavnog suda izgubili kvoru. Znači, to je uradila sadašnja parlamentarna većina baš ovih sada 47, pošto se ta parlamentarna većina bila ovako fluidna, pa se mijenjala, dopunjavala, ali sada ova, bila i tada, i oni su donijeli taj zakon Tako. i indirektno doprinijeli da ostanemo bez... I pri bez... tom bili upozoravani da to ne čine. Tako je. Nakon što smo ostali bez koruma u Ustavnom sudu, imali smo situaciju gdje smo bili onako blizu nekog, da kažem, demokratskog principa po kome se biraju sudi Ustavnog suda. Tada je bilo 18 kandidata. Imali smo mogućnost političku da se dogovorimo oko ili jednog za početak ili svo četvorice sudi Ustavnog suda koji nedostaju za ovaj, potpunu, potpunu debloka de U toj situaciji imali smo određene političke subjekte koji nisu bili za nikakvu saradnju i vidjeli smo njihov ishod glasanja. Određeni poslanici su, odnosno članovi Ustavnog odbora, 18 puta glasali, bili su suzdržani. 18 puta. To su, to su ovi koji danas tvrde da koji, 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 oni nisu, yes. da su oni bili za... koji da... drže slovo kako se obavezno mora Da, da, upravo funkcionišu Ustavni I kako neki su... drugi nisu utjeli. Jest. Nakon toga što su oni doveli, opet kažem, prvo do jedne situacije, nisu izglasali sudi Ustavnog suda, imali smo situaciju mimo demokratskih principa, znači za izbor Ustavnog suda, sudi Ustavnog suda, potrebna je tropetinska, odnosno dvotrećinska, odnosno tropetinska većina. Samim tim znači u svim demokratskim društvima to znači kompromis između vlasti i opozicije ili dijela opozicije. A ne uslovljavanje, ne dovođenje pred čin. To nisu principi demokrati. Nakon toga imali smo e, ovaj, e, četiri sudije Ustavnog suda oko kojih nije vođen e, nikakav dijalog, nije bilo nikako kompromisa, nije bilo ostvarena nikakva... Imena nas to i izvolite. Izvolite, ovo sad da. morate potpisati, odnosno glasati, jer eto krista. nećemo ovaj, ući, nastaviti pregovarački proces. To se prosto tako ne radi. I ovo je sada treći korak, odnosno četvrti u toj sagi, sada smo imali 26 kandidata, da kažem, sistemom eliminacije onih kandidata, ne zbog njihove kompetentnosti ili nekompetentnosti, nego prosto tu se, da kažem, u početku raščistila situacija oko kojih kandidata 99% neće doći do kompromisa. Sma, taj, jedan dio kandidata je u startu otpao, jedan je ušao u uži krug. Upravo ste, danas je održan sastanak, možda taj sastanak još i traje. On nije bio završen dok, ja, dok sam ja išao kao ovamo. Koliko sam bio informisan, taj dialog oko sudija, budućih sudija, oko, odnosno oko, oko kandidata trenutno izbora budućih sudija, je išao u dobrom smjeru. Znači, došlo je do nekog pomaka u tim pregovorima i približili su se stavovi vlasti i opozicije. Kažem, nemam informaciju sa završnu učinku sastanka, ali eto to je ono što mogu da podijelim slobodno sa vama zato što Et, nije neka informacija koju bi trebalo kriti, a ja mislim da je to i cijela Crna Gora u nekako, Tako. prosto je postala jedna od aktuelnijih tema, pa i stručno i nestručno javno mnjenje očekuje rješenje te situacije kao neke polazne tačke kako bi se prosto ne bi se vraćali više korak za korakom unazad, nego nek to bude onako neka, neki zid u koji ćemo udariti, odakle ćemo krenuti naprijed. Et. Dakle, završen sam sastanak poslanici blizu dogovora o sudijama Ustavnog suda, članovi Ustavnog odbora i šefovi poslaničkih klubova. Završili su uvili gorice pregovore o kandidatima za sudije Ustavnog suda. Cisna stanka je bio da se dođe do uh, rješenja i tako dalje. Dakle, to je evo informacija, u spičano, da, ova informacija da, koju, detalj koji... koju su objavili, ali ono što jeste važno, što jeste važno kaže, to znači kad se hoće, onda se i može. Tako je. S tim što ja mislim da je ovaj put bilo kad se mora, onda se i može. Pa ja, ja više ne znam, svjedoci smo svi zajedno, da smo morali mnogo puta do sad, ali da to moranje mi ne razumijemo jednako. Pa i oni sad ga neki nisu shvatili ozbiljno. Da, ni sad. Imali smo poštre poruke sa mnogih adresa, pa su neki izlazili sa saopštenjima kako eto, ne vide ništa sporno. u Vratit ćemo se, vratit ćemo se e, nakon kratke pauze opet na e, sastanak kome se prisustovali danas, jer mnoge interesuje da li će e, gospodin Đukanović e, prihvatiti da bude opet kandidat ili neće, pa da to malo još pojasnite. Ali idemo prvo na minus 2 epp I evo, brže prođe, prođe vrijeme. E, očekivali smo da ćemo se još malo ispričati. Prije da nastavimo emisiju, ali ne može, Boga Moramo da rabotamo, što bi rekli, ko to e, Dakle, opet oko Đukanovića. Kako vam se učinjalo ovako? Posmatrali ste, učestvovali ste, pitali ste, gledali ste. Mnogi očekuju da e, kandidat zajedničkog bloka bude Đukanović, ima i oni koji smatraju da to ne bi u ovom trenutku trebalo da bude najoptimalnije rješenje. Što se vama čini? Pa ovako ja znam da je to ovaj, onako... pitanje svih na, pitanja Najintrigatnija tema trenutno a, ovaj, i konkretno taj sastanak. Znate kako, ja nisam neko ko bi sada trčao sa detaljima sa stanka u medije, u javnost. Prosto na meni je da iznesem stavove svoje partije i onih koje ja predstavljam i u čiji ime sam bio na tom sastanku. Tako da kažem vam, generalno i na tom sastanku se iskristalisao stav velike većine prisutnih da definitivno treba da izađemo sa jednim presjedničkim kandidatom. Velika većina znači ne i svi. E, da, već, velika većina. Koji, koji nije ako, pa, ako, ako možete ste, da nam kažete. Pa vidjeli ste, dobro, eto, ne, to mogu zato što je prosto e, gospodin Konjević, presjednik SDP, jutro si izašao sa tim stavom, pa Eto, ponovio ga je negdje, ali opet to nije stav da ne podržavaju zajedničkog presjedničkog kandidata, nego je bio prosto stav da ako ne budemo imali presjedničkog zajedničkog kandidata, da će oni gledati da imaju pa, djel, to svog jeste, je, To jeste uslov. Pa, da, stav. Nije, Prija... nije zajednički kandidat dakle, neko iz redova a, političkih partija koje su na sceni, nego treba da bude nezavisno. Tako je, jest. To je bio ovaj stav. S tim što, eto, moja lična procjena da su uh, onako... Aba, to je i preuranjeno, sigurno. Ne, je moja lična, ovo, lična procjena, da, jer znam kakav je kod mene lično vlada osjećaj da je, su to sve bile neke reakcije koje su bile posljedica nezakazivanja tog međupartijskog sastanka. Pa prosto od svih predstavnika partija, pa evo i od mene zadnje par dana gostujem, o, imao sam nekoliko gostovanja, uvijek je, pošto sad je aktuelna tema, pa, predsjednik izbor i očekuje se neki stav što lični, što partijski. Prosto da biste, a ja kažem vam, imamo još specifičnu situaciju u partiji, pola rukovodstva nije tu. Onda nismo imali do danas taj međupartijski sastanak, prosto ne vladate dovoljnom količinom informacija, a u, u morate da izađete sa nečim. Je li onda... po vama, vama razlog u stvari što se do sad nije, nije ste okupili upravo to što se čeka e, ozbiljno istraživanje javnog mjenja, e, da se vidi, da se vidi u stvari u, u, u kom sve to ide. To sigurno, znači, to je jedan od razloga, je sigurno i to. Prosto, prvo, svaka partija radi za sebe neka istraživanja. Ja ne govorim o toj vrsti, neka istra... ne... o toj vrsti istraživanja, nego o onoj drugoj... E koju rade ozbiljne kuće. Ne pa, kažem da su ovo neozbiljne, ali... To sam htio da kažem, a prosto za ovako, ovakvim situacijama uvijek se oni koji to mogu, naravno, da podnesu i finansijski, organizuju, odnosno angažuju najbolje bolje organizacije koje se bave istraživanjima javnog mjenja. Ta istraživanja idu duboko ovaj, u sve pore društva i malo duže se rade nego ova onako a Zato je trebalo vremena. I pretpostavljam da... Znamo kako su da, raspisani tako, izbori. Izbori su raspisani na oruk. Ja pretpostavljam da se odmah nakon toga krenulo sa istraživanjima. Isto tako sam ubijeđen da čim budu završeni odnosno, dobi, rezu, dobijeni rezultati, rezultati tih istraživanja, da ćemo mi opet sjesti i razmotriti koje je najbolje rješenje koje ćemo svi zajedno podržati. Jer opet kažem, i to nije dovoljno, nego treba svi zajedno da podržimo i u ovakvoj konstalaciji snaga i da upregnemo sve svoje kapacitete, svaka partija za sebe, da bi došli do pozitivnog iskola. Kako je vaš lični stav? Ja sam uvijek optimist. Moj lični stav je da generalno pošto imamo već najavu za nekoliko kandidata, ako to bude tako, još niko nije zvanično pošto još stalo ja. zvanično morate dostaviti potpise sve kako ide. Čini mi se 8180 potpisa da je potrebno tačno u broj za kandidaturu. Kad počnu da dostavljaju, to će biti znači zvanično Naravno, tu postoji neki zakonski preduslovi. Evo koliko sam čuo neke spekulacije o, o, o kandidaturi gospodina Spajića, pa su onda onako pravnici se uključili u to pitanje. Čuo sam od par pravnika da mora prosto da postoji je dva, tri uslova koja se može desiti koja će vjerojatno ići na provjeru su prebivalište odnosno pet, koje mora biti, čini mi se, 15 godina da ima deset prebivalište 10 godina u posljednjih 15 godina aha, 10 godina u posljednjih 15 i naravno tu je onako ona uvijek neka sporna priča oko koja se vezuje za njega o, o, o tom dvojnom državljanstvu. Famosno. Dobro, što je tu sporno. Donese se zakon, oni to brzo donesu dok trepnete, donesu drugi zakon koji pobije ovaj zakon o, i eto vam rešenje. Po važećem zakonu je sporno, a ja, ja ovaj, eto, mada... I onda ga premijene redno... Ma da, to se odmah so prije... S obzirom da je suspendovano je. i pravo i, ovaj, i još mnoge druge struke, onda u pravu što znači, može da, se moramo desiti. Se, moramo se šaliti sa vrlo ozbiljnim temama, jer... E to, jer je teško razumjeti. Ne bi su... ni o ovome pričali, mi ne možemo da sprovedemo izbore, presjedničke izbore bez ustavnog suda. E, ja Sude. sam ovo pomenuo samo zato što sam vidio da su u, javno, u, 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 u javnosti uključilo da, jas, par pravnika, odnosno par pa ljudi iz struke, koji... predpostavljam, postoje ljudi dog zaduženi dog, koji će se dog, baviti dog. time, ali o tom potom, uglavnom, uglavnom biće. moja procjena, pitali ste me za mišljenje, da, da uh, će, u, uh, s obzirom da će biti više kandidata, uh, u, naš, u drugi krug, da, u prvom krugu, je dosta teško u ovom momentu da iko odma iznese pobjedu. Kad bi, morao da kažem ko bi to bio, to bi sigurno bio neko ovaj jedinstveni kandidat ovog bloka, jer prosto takva je matematika. A, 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 ako se to ne desi, imat ćemo u drugom krugu predstavnika zajedničkog, nadam se, našeg bloka i imat ćemo a, jednog od a, kandidata koji za sad su to kandidati koji najviše imaju šanse po nekim tim istraživanjima javnog mnjenja, gospodin Spajić i ako bude nek predstavnik fronta, najavljuju da će biti Andrija Mandić. Oni su tu negdje, ne znam, po rejtinzima neki o, kandidati koji iz tog korpusa će imati najviše šanse da prođu u drugi krug. Koliko ima uh, logike ono što čujemo ovih dana ako bi se to tako dogodilo, kako ste vi saopštili, da bi im na tome da EPS PS i, i sovjerenisti bili vrlo zahvalni? Pa ja ne znam ko bi kome tu bio zahvalan, ali prosto kanže vam s obzirom da eto, dvije i po godine Živimo, pričamo o političkom životu, živimo jedan onako dosta nestabilan život politički, dosta turbulentan, dosta, sa dosta podjela, dosta... Prosto, to je sve nešto što nas navodi, opet se stalno vraćam na to činjenicu da, eto, mi barem ovaj naš korpus treba da objedinimo, da ga ne dijelimo. Da. Dosta smo izdijeljeni ajde da izađemo zajedno sa najkompetentnijim kandidatom, opet kažem, još ćemo sjesti sigurno jednom ili dva put svi zajedno, razmijeniti mišljenja, pogledati sigurno neka istraživanja i na osnovu toga izaći sa kandidatom. I ja lično mislim da ne treba previše odugovlačiti s tim, jer što prije izađete sa kandidatom, više prostora imate za marketing, pa, da, za, da, ruta, da, da pokrenete partijske infrastrukture i sve ostalo kako ide. Je, tako, tako da š, svaki dan što prije izađemo sa kandidatom je dan duže za djelovanje. Tako je. Ustavni sud, dakle, ima šansu po ovome što smo čuli u gospodina Čovanovića i ono što sam pročitao kao posljednju vijest. I to je dobro. E sad, kako vi gledate, čuli smo opet gospođu Branku Bošnjak, podprešednicu uh, skupštine koja kaže da ukoliko ne dođe do uh, dogovora ona ne odustaje od ideje Izbud. da se kandidati izvlače uh, kao na lutri pa ja sam negdje rekao i ovaj oblik rekao da da sam u prvi mak pomislio da se isto radi o <hle> dakle nije to ni ni lokalna liga ni liga šampiona Dakle, ovo je ipak nešto mnogo ozbiljno. Da, i, možda jesu Liga šampiona. Govorim više, izvinite, više o, o, o tako je, tako je što se tiče tog, tog segmenta svakako, ali a, nemam, nemam do sada makar neki a, uporedni pokazatelj da ne mi poznat primjer recimo da se na takav način ekipira a, krovna institucija, recimo, u, u jednoj državi. Ali to Zašto... ukazuje da sve može. To je pa... eklatantan primjer kako o, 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 ovo rukovodstvo, da ga nazovem, pristupa gorućim problemima i rješavanju na jednim od najvažnijih pitanja u državi. A da... pa možete misli onda na koji se način bave nekom firmom, kompanijom ne... i to. Kad je ovo je jedna Znate... jeli, stvar koja je od krucijalnog značaja za dalje funkcionisanje države. I imamo predlog da se da. igra lutrija pa, a... u Evo upravo, da se nadovežem uh, upravo na, na ovo važnu kolege, ovdje se jasno vidi, Slavko, uh, koliko je, uh, koliko treba iskustva prije svega, ozbiljnog iskustva, profesionalnog, da se obavljaju vrlo zahtjevni, vrlo složeni državni poslovi. A, ta improvizacija, taj plitak, prosto pristup, a, govori o onima koji su nosioci toga. A, šta bi značilo izlačenje iz, iz bubnja? Ko garantuje da će A trebalo bi, moralo bi da to budu kandidati sa najjačim referencama prije svega. Sa vrhunskim, znači stručnim znanjem i a, najjačim mogućim etičkim referencama. Jer nema tog mađioničara, kako je rekla moja uvažena a, koleginica Dragnija Vuksović Stanković, dakle, gdje, gdje e, vam gdje može prosto se garantovati da će se izvući i zabrati najbolji kandidat. Pa čak i kad govorimo o, o sužavanju, recimo, na određenju... Prosto ne bi bilo e, po meni, ne bi bilo prije svega ni pravedno, ni pošteno. A valjda svi se koliko sam vidio i ovo je veliko ohrabrenje, da će biti profesionalci izabrani, koji će isključivo poštovati usta prije svega i pravim sistem ove države. Imaće e, dosta posla. Imaće dosta posla. Imaće da bavljaju mnogo toga što se učinjalo u e, zlogu protekla obelja. E, to je problem što nekako su shvatili, ajmo sad svi možemo da pišemo zakone, svi, znate, prosto nevjerovatno. Jedan zakon da, da ozbiljno kreirate. Znate, koliko morate da izučite, da resetujete pravni sistem, da on ne bude u koliziji sa bilo kojom drugom normom. Znate, koliko treba uh, tumačenja. Pa vidjeli ste kako... Uh, to kad i kad smo imali jednom jednu većinu koja je jednostavno bila u tom trenutku tako koncipirana kad je to pošlo prema Ustavnom sudu da su proglašeni neustavni Aram. i tako dalje tako da će ovdje I imati posla postav... e, ali ono što je, što je što je što je što je iz nekog mog ugla što je zaista zabrinjavajuće Znate, ako zaista želimo, a ne vidim da razlog da tako ne bude, da uđemo u Evropsku uniju, pa mi ne možemo da ignorišemo evropske partnere i ono što su neprikosnovine evropske autoritete. Ko ima pravo, ko ima pravo ime države, bre, da, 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 da to ignoriše. Prosto, e, to, to je ono što mene zabrinjava. Ali ko će da zaštiti državu? Pa evo, očigledno da stvari ne funkcionišu. Pa dobro, pa to... do kad tako, profesore? Pa evo, evo. evo mi mi evo. sad živimo život tako što je sve moguće. Što jednostavno... Ali pa, do jedne idimo, ure. Pa do je do jedne dobro, ure. ali džeta ure. Dobro, ure. Yes. Jel simbolično Ure, ovaj. <laughs> simbolično, naravno, ne mislim u počinu partiju. Dakle, dakle, <laughs> toga. Kad, kad to želim, želim da, da, da kažem, vidimo danas jednostavno donese se zakon nisam slučajno kazao oni će da promijene zakon za preko noći, preko noći ovo ono ta peo ga gotovo idemo dalje i sve se s jutra dan već zaboravio pa neće moći to da da prođe na ne na duže sastanci evo vidjeli smo i uvaženi kolega je rekao ovo je ovo su vrlo rezolutni stavovi evropske komisije, odnosno evropske unije, da, da se više neće tolerisati. Su bili vrlo jasni. A nama ko zavrnu Slavine... A oni sad kažu da neće zavrća Slavine. Pa nije se ja siguran ako se ovaj negativni trend nastavi. Ovo je bilo dakle, bukvalno crveni karton koliko se ja mogu da shvatim. Dakle, tu, tu ako se, ako ne prihvatimo evropske standarde nama se ne piše dobro a to će narod osjetiti na svojoj koži. Narod. Vrlo Mislim, brzo. Vrlo pa brzo. ju daju po 100 eura... A, pa, nadam se da je sve manje onih koji, koji bi za to prodali sebi. Ja se nadam. <laughs> ne znam. E, dakle, ono što ste govorili, gospode Čevanoviću, Evropa, i profesor je to kazao isto, Evropa je promenila stav. Evropa je prilično zaslužna što je u Crnoj Gori danas ovako. Ako smo i mi u nekom ranijem periodu bili zaslužni što nismo primijetili na vrijeme što se sprema, Evropa je dobro znala pa je ipak reagovala onako kako je reagovala i omogućila nekima da dođu na pozicije koji jednostavno nisu odgovorili za zadatku. I sad bi Evropa da vadi kestenje iz vatre. I neka, nema problema, neka se sve vidjelo, neka se sve probalo, platili smo cijenu, platit ćemo još, čini mi se, žešću, ali uh, vidite li vi kod njih tu odlučnost o kojoj je profesor govorio, da uh, ćemo jednostavno sad imat uh, situaciju da će Evropa reći dosta je više, ako ne uradite ono što se od vas očekuje, vi više nećete imati našu podršku. Da vam kažem, prvo da se vratim na najkritički stvar vaš prijem. Evropa, ne možemo mi kriviti nikoga. Nijednog predstavnika Evrope, nijednog za stvari koje se dešavaju u našoj zemlji. Ja govorim na... o otvorenoj potrošci litijama. Prvenstveno kako je sve počelo, znate, a ne oko političkih partija. Pretpostavljam, na... pretpostavljam sam, na što, sam mislio, ali, na što ste mislili, ali E, prosto, to što se dešava u našoj kući, imamo mi najveću odgovornost prema tome. E, I ako je bilo podrške u političkom smislu, a bilo je, ovaj, to se tako, to je isto posledica nekih pređenih srvenih linija, koje da je su svakako. bile isto su jasno definisane. Je... Je to S tim što sada te linije su radi neke, eto, da kažem, tolerancije prema, odnosno prema datoj šansi ljudima koji su trebali da iznesu promjene, a nisu na pravi način, radi nekog, taj prag tolerancije je mnogo podignut, a mi smo kao društvo navikli na do nekog praga, ali do ovog nismo. I sad je izgleda pređeni ta ljestvica koja je podignuta i nije da će Evropa reći dosta, nego Evropa je ne Evropa, nego uključila se uh, petorka i vodeće zemlje Evropske unije, Francuska i Njemačka, uključila se Velika Britanija, uključila se Sjedinjene američke države, uključio se njihov predstavnik za Balkan, gospodin Lajčak. Sve relevantno uključila se uh, uvažena ambasadorka Europske unije u Crnoj Gori Popa. Sve relevantne adrese su prvi, prvi, put, prvi put jedinstveni i tako oštri. Ja sam u jučerašnjem jednom gostovanju rekao, jesam mlađi, imam 37 godina, ali ovaj, pamtim i neko doba kao moje klinačko, ali onako jedno najturbulentnije u, na Balkanu za vrijeme vladavine Slobodana Miloševića. Jedino su se tada, a naravno je ovo da nas živimo u doba kako živimo, prosto sve su dostupni ti podaci, i videosnimci i sve drugo. Jedino tada su se mogle čuti ovako oštre kritike i jasni stavovi. Ne možete, to nema šanse, ne može više. I prosto je sad to tako. Evo, Bilčik je kazao okončati mandat uh, uh, o ovaj, aktuelnoj vladi. Danas je to kazao. Do sad baš nismo slušali takve izjave, jasne izjave da treba okončati mandat, jer to nije mandat. Nismo, da, nismo imali ni onako izjave poput da se povuče zakon sporni o predsjedniku koji je, to. rekli ste i sad to više znaju i naj, da kažem, lajci znaju da to nije ustavan zakon. Imali smo niz primjera da, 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 da je ova vlast i djelovanje, ne samo vlasti, nego onako ujedinjenja političkih grupacija koje je sad trenutno usmjereno, znači samo neke mrvice energije se troše na funkcionisanje državnog aparata. Sva energija je usmjerena na to da se nekadašnja vlast ne bi kojim slučajem vratila, odnosno sadašnja opozicija došla u situaciju da se vrati u vlast. A, to je to jednostavno je... zato što ovi sve, više ne bi, ne bi bili vlast. Sva, sva energija, sredstva, mediji, sve je usmjereno samo ka tome. I za to imamo društvo koje, <laughs> eto, pokojni Lane Gutović je rekao, nije Šahić napredovo u karijeri nego je društvo nazadovalo pa je on <laughs> dolazio do, do izraža <laughs> e tako to <laughs> A se nama dešava Šojića na svakom koraku ovo se nama sad dešava <laughs> e, profesore brojne afere potresaju crnu Goru, osim e, potprešednika ure e, Rada Miloševića nemamo još uvijek pozicioniranih iz vlasti koji su pošetili zatvor Dakle, osim onda kad je premijer išao u privatnu posjetu jednom od članova klana. Sjetimo se da je bivša predsjednica Vrhovnog suda, gospođa Vesna Medenica, zatvorena na osnovu jedne jedine e, e, objave na Sky aplikaciji. Imali smo priliku da vidimo da je takvih objava sličnih mnogo više bilo i kad je u pitanju premijer a i neki drugi visoko pozicionirani članovi, njima se ništa nije dogodilo. Dakle, u čemu se tu radi? To u a, jednoj modernoj, dakle, demotskoj državi, a, dakle, ti dupli aršini ili selektivnost u odnosu na bilo koga, za kog postoji neki stepen sumnje za, recimo, određene protivzakonite, protivpravne radnje i tako dalje. Dakle, selektivnost ne smije da, da postoji. Ima jedno a, drevno pravno pravilo u istim situacijima postupati na jednak način. Dakle... A, Ono što je ključno jeste da se u ovoj oblasti nikada ne polazi od toga uh, je li neko pripadnik neke partije ili na nekoj funkciji i tako dalje, nego se samo tretira ono što ima obilježje recimo određenog ponašanja koje je nezakonito i tako dalje. Ovo što ste rekli, uh, možda i, i... To, to može e, samo trenutno recimo da bude na neki način e, dakle bilo ko ko se ogriješio zakon, ono što, što se kaže da mi iz očiju ispao, on treba i mora da odgovara. Tu nema nikve dileme. Ali zbog sigurnosti, e, pravne sigurnosti, zbog e, povjerenja građana u, u, u državu, u sistem, e, ne smije se a, selektivno postupati. Ako u jednoj situaciji, a, bez obzira a, koji je izvor dokaza, a, ako je prema određenom lisu postupan na osnovu to kvantuma, kako mi kažemo, krimičke relevantnih informacija, onda na isti način se, ukoliko je isti činični i pravni osnov, mora postupati odnosno na drugo lice. Dakle, iste mjere i radnje se preduzeti kako se ne bi dovelo u sumnju postupanje nadležnih državnih organa. To stvar je stvari vrlo jasno. Dakle, bez prejudiciranja stvari, ali uvijek a, striktno do kraja sve istražiti i da to ima određeni epilog. Da li da lice se procesira ili da se dakle, postupak obustavi. Po meni, Iz ugla struke tu ne smije biti nikakve dileme. A, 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 vidite li vi da to nije tako ili ja loše vidim. Euh vrijeme majstorsko rešeto Slavko. I sve to, dakle, čak i i e, mnogo manje devijacije. Ako ne danas jutrači začina na, na vidilo. Samo bi bilo opasno da se revans šistički, pa dakle, da toga. se A upravo zbog da, toga ja govorim. Da, to je vrlo opasno za jedno društvo. Jer to onda ima sve elemente i ne samo ovih zločina mržnje, nego nešto mnogo opasnije od toga, jer to kontaminira društvo, Naravno. razjeda ga iznutra. kad I god Mi stavlja trajne be... A to je, to je ključni. To je ono što, što jedno ozmio društvo ne smije sebi da dozvola ovo što je uvaženi A kolega kako... rekao. Kažete, rec, završite, rec, završite, rec. završite, molim. Dakle, e, prosto je otužno gledati da se nekako svi e, prosto e, svim i svim arsenalima, svim mogućim sredstvima obruše prosto na, na pojedinci ili grupaciju e, ne birajući prosto sredstva Da, da, da ga bukvalno da, da ga pometu sa sa, sa, sa sa lica. Da, bilo je priče Znat. da, naravno, bilo je priče o nultoj toleranciji kada je u pitanju korupcija 2020. godine pa je onda uh, bila priča poslije toga da je uh, izvršeno puno hapšenja, da. da su mnogi koji su radili nepočinjstva tamo gdje ne su trebali da budu i ranije. Sve je to bilo, ali nemamo ni jednu jedinu presudu. Imamo oslobađanje. Imamo oslobađanje. I šta se provedu? Pa to je, to je odraz ne, ne, jednog olakog, očigledno olakog pristupa koji nije dovoljno e, seriozan. Znate, da bi da bi e, došli do pozicije iz te takozvane iz tog osnova sumnje, osnovanu sumnju, da nekog procesirate pogotovo kad mu stavite lisice na ruki, pa sve pred kamerama i tako dalje. Znate, pa ja mislim za prosječnog građana Crne Gore, pa ako Ako je nevin, pa bolje je da puca u njega odmah. E, ti spektakl. I to najavljenje, pogotovo preko mas medija, hapšenje, tako da, vjerujte, evo, radio sam dugo, tempo. to je ne, neprihvatljivo za jedno moderno društvo. Dakle, ne daleko od toga. Dakle, ja sam prvi koji bi najrigorznije sankcionisao sve one koji su jedan euro cent pronirili na no, no, bilo kod no, da no, Ali postoje određene prozori i postoji prezumcija nevinosti. Dakle, to no, su ključne stvari. To ga odavno ne, ne ne nema. Što, ne. što, što, pa to kažem, što prije u svojim evropske stade uđemo u Evropsku umiju, neće biti srljanje. I neće biti uh, prosto uh, žrtvanje ljudi prije svega. Zarad, recimo, političkih poena i, i tome slično koje je žalost za moderno društvo. Gospodine Čeranović, dakle, uticaj, vi ste i govorili o tome, uticaj crkve Srbije u Crnoj Gori. Vidimo da je crkva najmoćnija politička partija u ovom trenutku. Zaista, kod nas i da ona definiše, evo, jednu vladu je sastavljala, uticala je puno i kad je u pitanju drugi, utičenu uopšte na kreaciju svakodnevnog političkog i društvenog života u Crnoj Gori, čak toliko e, smjelo da više ne krije da je ona vrhovni autoritet e, e, vladajuće strukture. Pa evako, Slavko, što, to crkveno pitanje je onako jako specifično pitanje u Crnoj Gori. Ja tu uvijek prilazim obazrivo jer imam m, ogromno poštovanje prema vjernicima ne srpske crkve nego svako svake vjere prosto nikad mi ne bi palo na pamet da m, m, raspravljam na temu vjere jer to je intima svakog svake Ali jedinke ja u udru... vjeri ne ne da vam kažem pravimo vod ne pričam Aha. sada hoću da se osvrnem na samu organizaciju crkve prosto Tu ste i dobro rekli, oni već jedan vremenski period se ne ponašaju kao vjerska organizacija, već kao politička organizacija, čak i nadpolitička, da onako usmjeravaju neke, da li su sebi zapravo da mogu da usmjeravaju i političke tokove, društvene tokove, finansijske tokove, kako god. Uglavnom, moje lično mišljenje je da su izašli iz okvira vjere i vjerskih pitanja kao organizacija, i, a isto tako je mišljenje da im je to država dozvolilo. Apsolutno. Da im je to država dozvolila i opet ću ponoviti, ne u sad dvije godine, sad je to kulminiralo. To je proces, to su organizacije koje imaju, na, oni igraju, što se kaže, na duge staze. To su dugotrajne organizacije koje, ako sad ne ostvare svoj neki cilj, ostvarit će ga za 5-10 godina, ako ga ne ostvare za 10, za 50, oni tako funkcionišu. Ali, opet kažem, neprimjerano veliki uticaj imaju i na politiku i na društvo. Prosto izašli su iz okvira i po meni. Država mora kad tad povući tu neku crtu, postaviti granicu dok le ide uticaj crkve, odnosno vjere, a odakle počinje uticaj i kontrola države nad ovim procesima, da, što društvenim, što... Crna Gora je tako podneblje da će se uvijek preplitati. Ti do... Ali baš je država ta, državni aparat je taj koji treba da to preplitanje onako, drži uvijek pod kontrolom i da jako dobro balansira, što, se, što sad nije... A ne može jeslo... vjerska organizacija biti iznad države. E, tako je. To je. tako onda, je. Onda može u državama, ne znam, poput Teherana pa, ili ne onda, znam, ali jeste. Onda, onda kažemo da ali smo... Ali jeste, ali onda ne možemo ne. da pričamo ne. o evropskim integracijama, tako o je. sekularnoj državi, o pravnom sistemu, vladavini i prava. E, yes. to, ne znam, on, imaju zakoni koji koji važe samo za tu organizaciju Tako i je. imaju zakoni koji važe za ostata. Prosto to nije, nije ispravno i nije u duhu svega ovoga o čemu Tako smo razgovarali. Na kraju smo samom uh, emisije. Uh, Gospodine Rakočeviću, dakle, temeljni ugovor je nešto što je zaista jednim dijelom zapanjilo On, Crnu Goru, posebno one koji su smatrali da ne postoji niko u ovoj državi koji je spreman da potpiše takav akt za koji mnogi kažu da je sraman. Ali pa strano da je protiv zakonit. Upravo ono što, što govori prije svega istorija ovih naših prostora jeste nesporna činjenica da postoji, dakle, kroz tu, kroz to milenijumsko trajanje, dakle, ove države i, dakle, duboko utemeljena Crnogorska pravoslavna crkva. I mi vrlo jasno znamo svi relevantni istorijski dokumenti do te nesrećne 1918. godine, odnosno posle 20. i tako dalje, kada je na najbrutalniji mogući način došlo do Krvavi ukidanja pir. i države i crkve. I prosto teško je to. Čak i s ove distance čovjek da ne može da, da je emocije, znate. E, prosto kroz e, tu veličanstvenu istoriju odjedan put imate nešto što prečim prosto zanijemite. Tako duboka nepravda jednoj državi, njenoj crkvi. Da da, se, državi pobjednici. Da se, da se teško, teško je prosto to... Dođe, to dođe kao to posljedica opisa. ovoga prethodnog pitanja. Je, Imate da. organizaciju koja ima tendenciju da ima svoje ljude ne u uh, okvirima vjerskih objekata, to nego njihova tendencija, oni imaju ljude u ministarstvu, ima u policiji, u, uh, u svakoj pori uh, državnog sistema i onda je ovo samo posljedica toga. Ja ne mogu s pravnog aspekta da pričam o tom ugovoru, jer prosto je to mogo da slušam profesora, jer on je čovjek od struke, ekspert za te stvari. A meni je najisporniji način kako se došlo do toga, da. konkretno. Način je, način, je, i, način je opet, opet mimo zakona. Mimo zakona, mimo, mimo bilo kojeg demokratskog principa, mimo bilo kaj... Nije postojao dijalogo koji jedne jedine stvari tu... Postoje fiktivna priča, neka tri dana, evo pa sad, pa ćemo ko mi... Uh, uh, Bili smo svjedoci, pošto se sjednice vlade prenosu uživo, da je prvo potpisan Ugor, pa se onda trebala formirati komisija koja treba da osumisli stvari koje, eto, onako, više nije bila predstava, nego suština. Nismo ni tada uspjeli, a moglo se doći i do tog nekog, Kosovo, ja vjerujem, stvarno Ajmo, da se moglo dođe. I da se, da se... Pa, idu, pa, da da, naravno, se... ne pravda ispravi. Pa dobro, da, naravno, uvijek nije se moglo dođe do konsenzusa Jasne. sa nepravdom, ali pa. da prosto da su se uključili relevantni činioci, pričamo o ljudima iz struke, koji to ne posmatruju na politički način, pa. nego prosto, da li će neko biti pravnik, da li istoričar, da li, pa onako, neka mješovita prava, komisija stručna mogla doći do nekog rješenja koje svima prihvatljaju. I za kraj, možda nije Možda nije pitanje za, za vas dvojicu, ali jeste za javnost, pa ćete ga vi kao javnost, javnost. prokomentarisati. Pro, pro A to je, da li je upravo zbog toga što ranija vlast nije poštovala činjenicu o, o tradicionalnoj Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi i pomogla joj da stane na svoje noge, u stvari data mogućnost Srpskoj crkvi u Crnoj Gori da bude ovo što danas jeste, jer su vjernici, govorim o pravnim vjernicima koji zaslužuju svaku vrstu poštovanja, morali sebi da traže mjesto gdje će svoje vjerske obrate da obavljaju. Prvo, mislim da inače, ne noćas, nego inače kao društvo, ovaj, mnogo, mnogo, mnogo se bavimo Na pitanjima dok prosto imamo situaciju da države e, kojima težimo da dostignemo neki njihov nivo razvoja ekonomskog, kulturnog, društvenog, e, kako god e, pričaju danas o ne znam, razvoju pre, bažičnog prenosa električne energije, šalju sonde na sve žive planete, pravi se globalna mobilna mreža, sve ide stotinama godina u naprijed, mi se bavimo crkvenim pitanjima iz dana u dan. Mislim, to je ono što tišti društvo, ja to shvatam, ali je prosto... Uh, pa nije se, nije se izživjelo nešto što se ne izživi, mora se izživjeti. Tako je, to je to. Evo je post... se, se puca Zato, toj... i ne se svaki Dan u u ovaj, uh, Ukrajini i ko zna još po svijetu. Tako je, tako je. I uh, imamo se to i odgovor na jednim dijelom na vaše pitanje. Prosto to je nešto što se nije prošlo na vrijeme. I to jeste, znači, da se ni neka prethodna vlast, ni prethodna od prethodne, da. nije dovoljno posvetila rješavanju nekog pitanja koje je definitivno sporno. I sa pogleda istorijskih činjenica i sa pogleda pravne struke, prosto je to ni pogleda uređenja društvenog sistema, puno ima tu nekih falinki koje prosto, po meni, svaka vlast koja je obna, obnašala tu poziciju vlasti u nekom prethodnom periodu snosi svoj dio odgovornosti, jer da je svaka po neki mali problem od tih, kojih ima stotinu u tom odnosu između crkve i države rješila, i danas ne bi možda... A mogle. A mogle. Možda A ne, mogle. ne bi ni razgovarali ovo. Dakle, gospodine Rakočević. Pa upravo to, recimo, kad smo obnovili nezavisnost i suverenitet, recimo 2006. godine, to je upravo bila i prilika da se i ove stvari riješe. Da danas, nakon toliko vremena, Da, da to ne opterećuje našu državu i, i, i naše društvo. Jer, Jer to znači je pretpostavka, pretpostavka je to bila nešto što su fakta, dakle što su činjenice da se to uh, riješi na pravi način. Da to ne bude kamen spoticanja i e, je, vidimo... se na pravi način, sa pravi ljudima, stručnim ljudima... Apsolutno, da, i... da se na to stavi tačka i da... I da, da krenemo naprijed, ovo što kaže da. kolega Bred, da osvajamo moderne... Da kad Tr... uđemo u prodavnicu, ne strecamo, ćemo li moći da kupimo kilo ili kilo i poljeba. <suk> Elementarne stvari Ali će nas to, to, to dočekati. Pa pred Do. kraju smo emisiju, imamo podatke sada koji su frapantni. Ja nisam stvarno znao da je toliko Imamo inflaciju koja je zvanično preko 20%, yes. koja se radi na stotinama o, o, artikala, hiljadam u ovih artikli koje uglavnom kruže po domaćinstvima, to je inflacija između 50 to i 100, je. neki artikli i preko toga imamo podatak da u Podgorici je sada potrebno za život za četvoročlanu familiju 1600, zvaničan podatak, da. 1600 eura bez rente. Znači to je između 1800 i 2000 eura treba ljudima tako da... To su, apezie, apezie, treba... euro, to su neke stvari koje mi treba... A penzije, To su neke stvari kojima mi treba... Ali su obećali se... sad povećanje od 2,5%. I, I to ne da se bavimo <laughs> na politikanstvo, nego da se stvarno iznađu rješenja, jer mi moramo, eto, kao neki političari, pričam sad baš a naravno i ljudima, svim društveno odgovornim ljudima, moramo svako dati svoj doprinost da se iznađe rješenje kako da se Jer definitivno, pri prihodi ne prate troško. Ne prate. A kako smo? Ne prate. To je davno prestalo. To je pravno. Ali da ne bi plašili više narode, ga neće zaspivati noćas, Idemo mi polako doma. Hvala vam što ste bili gosti večeras i u ono što sam siguran, bit će sve bolje od ovoga što je danas, samo što ne znamo kada će. Laku noć.